na samom početku, publika ima riječ. Jeste li spremni za Evropu? Nego šta, počinje veliko finale kviza Spremni za Evropu. Stigli smo do posljednje odlučujuće emisije nakon koje ćemo saznati ko je pobjednička ekipa koja će kao glavnu nagradu dobiti putovanje u Brisel. Projekat Spremni za Evropu finansira se iz komunikacionog budžeta delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a sprovodi ga javni servis Radio Televizija Crne Gore u saradnji sa Centrom za građansko obrazovanje i Centrom za razvoj nevladinih organizacija. Kroz 10 prethodnih emisija upoznali ste takmičare 21 crnogorske srednje škole, njih 84, ali i njihove mentore koji su im pomogli u pripremi za takmičenje. Svi učesnici pokazali su odlično znanje o vrijednostima i institucijama Evropske unije, kao i o evropskoj kulturi uopšte. Ali tri ekipe su se izdvojile i uspjele da se plasiraju u finalnu emisiju. Sada predstavimo finaliste. Finalnu trojku od kojih će jedna ekipa ponijeti titulu najuspješniji kao nagradu dobiti putovanje u Brisel. Prvi finalisti, ekipa plavih. Najmnogoljudnija gimnazija u Crnoj Gori nosi naziv Slobodan Škerović. Momci iz podgoričke ekipe do sada su bili sjajni. Da li su nakon dva trijumfa sačuvali neke adute i za treći, bit će nam poznato uskoro. Očekivao sam da uđem u finale. Jednostavno, i prije kada smo govorili o tome, smatrao sam da naši učenici će opravdati ono i naše povjerenje i njihovo znanje da će biti bar jedna ekipa koja će ući u finale i eto, to se desilo na naše veliko zadovoljstvo i profesora i nas ovaj, u školi profesora, a naravno i na njihovo. Ekipa plavih, gimnazija Slobodan Škerović, Podgorica! Dobrodošli u finale. Vaši navijači su odlično raspoloženi. To već čujemo na samom početku. Hoće li to pomoći? Hoće, naravno. Hoće. Ekipa Podgorice u sastavu Rade Nježić, Andrija Klikovac, Đorđe Đerković, Džoker je Đorđe Petković, a mentor Dražen Boričić. Podgorica je na svojoj poziciji. Njima će se u finalu pridružiti ekipa zelenih. Već dva puta najsjeverniji grad našeg Jadrana radovao se pobjedama svoga tima. Srednja mješavita škola Ivan Goran Kovačić želi do vrha, a da li će Herceg Novi triumfovati u finalu saznaćemo za 40 minuta. Shodno ciljevima kviza, ulazimo zajedno u Evropu, vi ste pokazali izuzetan rezultat i ovim ste već bez obzira ko bio pobjednik, tamo gdje smo i predvidjeli sami. Naši naredni finalisti, srednja mješovita škola Ivan Goran Kovačić, Herceg Novi! Sada se već ne zna čiji su navijači bučni, dosta navijača i za ekipu Herceg Novog. Ekipa Herceg Novog u sljedećem sastavu. Vasilije Dunić, Stefan Ivanović, Dušan Vuković. Džoker je Nemanja Rajković, a mentor Slađana Samardžić na svojoj poziciji i ekipa iz Herceg Novog. Da upoznamo i treće finaliste, ekipu žutih. Sjevernu regiju Crne Gore već dva puta fantastično su predstavili učenici iz Rožaja. Ovo je najmanja opština u velikom finalu, ali da li to uopšte ima nekog uticaja? Ovom prilikom želim istaći i podržati našu ekipu koja učestvuje u kvizu znanja Spremni za Evropu. U ime kolektiva, u ime svi nas zaposlenih, u ime učenika, čestitam na postignutim rezultatima jer su nas oni na najbolji način predstavili u ovom prestižnom kvizu gdje su prepoznali vrijednosti Evrope i nadam se da ćete i vi koji ovo sve realizujete i dalje nas posjećivati i da ćemo svi skupa dati doprinos vašim nastojanjima. Naši treći finalisti, gimnazija 30. septembar, Rožaje! Dobrodošli, dobrodošli. Ova ekipa je nekako prepoznatljiva po tom osmijehu
Evo, čuvate sve to i do finala. Hoće li osmijeh ostati i do kraja? Posle sve tri igre vidjet ćemo, naravno. Ekipa Rožaja u sljedećem sastavu. Aldina Kalač, Nervina Dedejić i Kemal Dedejić. Joker je Murat Đečević, a mentor Adisa Malagić. Rožaja na svojoj poziciji. Pobjednik emisije je ona ekipa koja kroz tri igre sakupi najveći broj bodova, odgovarajući na pitanja o istorijatu Evropske unije, njenim institucijama, vrijednostima. A da i finalna emisija, kao i sve prethodne, proteknu u najboljem redu i fair play duhu, pobrinuće se žiri koji će, vjerujem, imati razloga za zadovoljstvo prikazanim znanjem finalista, ali ako bude nekih nedoumica, oni su tu da donesu konačnu odluku. Današnji žiri u sastavu. Šef sektora za politiku evropske integracije i privredu u delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori, Alberto Camarata. Dobrodošli. Gospodine Camarata, za vas na početku jedno pitanje. Zanimljivo da ste vi kao srednjoškolac svoja prva saznanja o Evropskoj uniji dobili upravo kroz kviz. Indeed, a quiz like this changed my life. At the time, the Italian TV was broadcasting a quiz which was called Europa, Europa. A big success, by the way. And I was viewing this quiz, and there were teams like this. And I was so impressed by the quiz, by the knowledge the kids were showing, and also by the publicity of a high school, a postgraduate school in European Affairs, that I decided that Europe would become my life and profession. And so I do hope that for those who participate in the quiz, but also for those who are viewing the quiz from home, that what they learn here will help them in their life and their profession. Hvala vam puno na ovoj priči, gospodine Camarata. A u današnjem žiriju je i generalni sekretar Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija, Predrag Stamatović. Dobrodošli. Gospodine Stamatoviću. Dobar dan. Dragi takmičari, za ovih prethodnih 10 emisija pokazali ste veliku energiju, pokazali ste visok stepen poznavanja Evropske unije, njenih institucija, njene istorije i njenih standarda. A sve institucije koje su uključene u ovaj projekat su pokazale da se ovako kvalitetni projekti uvijek dogode kao rezultat vrhunskog partnerskog odnosa. Hvala vam svima, puno sreće u finalu i putujemo u Evropu. Hvala puno, gospodine Stamatoviću. Danas jedina članica našeg žirija, direktorka Centra za građansko obrazovanje, Daliborka Uljarević. Dobrodošli. Hvala, meni je izuzetno zadovoljstvo što sam danas u prilici ovdje da gledam kako će se naši najbolji srednjoškolci takmičiti u znanju. To je jedan novi proces i uspostavljanje drugačije kulture u Crnoj Gori, posebno od strane oni koji će imati vjerovatno i najveće koristi od procesa pridruživanja. Htjela bih samo da kažem da smo u proteklom periodu svi jako puno učili kroz ovaj kroz sami kviz, a i naši građani i građanke koji su ovo gledali, koji su navijali za svoje ekipe, i ja vam želim sve najbolje. Nezavisno od toga ko bude osvojio prvo mjesto, vi ste svi već pobjednici. Hvala vam puno. Upoznali ste žiri, žiri je spreman, navijači raspoloženi, a takmičari također spremni da vam pokažu svoje znanje. Vrijeme je da finalne igre počnu. Vrijeme je da finalisti predstave znanje, jedinstvo i snagu svog tima. U prvoj igri imaće pomoć u vidu ponuđenih odgovora. Konsultuju se i kažu odgovor za koji smatraju da je tačan. Svakom timu biće postavljeno 5 pitanja i moći će da osvoje maksimalnih 10 poena u ovoj igri. Po spremni za Evropu u pravilu, finalni kviz će svojim pitanjima o svojoj zemlji otvoriti naš današnji gost. To je šef sektora za politiku evropske integracije i privredu delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, gospodin Alberto Camarata. Pa da
Krenemo sa prvim pitanjima. Gospodine Kamarata, vaše prvo pitanje je za ekipu iz Podgorice. Come si chiama il vulcano la cui eruzione distrusse Pompei nel 79 d.C.? A. Etna. B. Stromboli. C. Vesuvio. Si chiama Vesuvio. Odlično. Tačan odgovor. Prvi poeni za ekipu Podgorice u finalu. Gospodine Kamarata, vaše pitanje za ekipu iz Herceg Novog. Come si chiamava la regina d'Italia, moglie di re Vittorio Emanuele III? A. Maria. B. Margherita. C. Elena. C. Elena. C. Elena, tačan odgovor. Poeni za Herceg Novi. Gospodine Kamarata, pitanje za ekipu Rožaja. Chi ha dipinto il giudizio universale nella Cappella Sistina a Roma? A. Leonardo da Vinci. B. Michelangelo. C. Giotto. B. Michelangelo Buonarroti. Tacia Nogor! Gospodine Kamarata, hvala puno na ovim uvodnim pitanjima. Sada pitanje za Podgoricu, koje glasi. Kanarska ostrva su autonomna pokrajina koje zemlje? Pod A. Velike Britanije, B. Španije ili C. Italije? Pod B. Španije. B. Španije, tačan odgovor, novi poeni za Podgoricu. Kanarska ostrva su španski arhipelag i jedna od 17 autonomnih pokrajina Španije. Arhipelag se sastoji od 7 većih ostrva koji su ostatak strmih, ugašenih vulkana, a klimatski uslovi se smatraju gotovo savršenim sa nekim od najboljih plaža na svijetu. Pitanje za Herceg Novi. Skoro jedna četvrtina ove zemlje se nalazi ispod nivoa mora. Koja je to zemlja? Pod A. Holandija, B. Italija ili C. Belgija? A. Holandija. A. Holandija, tačan odgovor! Holandija poznata po tome što je koristeći kanale kako bi sušila zemlju, proširila svoju stvarnu teritoriju na površine koje se nalaze ispod nivoa mora, čineći je time izuzetno rizičnom za pojavu poplava. Pitanje za ekipu iz Rožaja. Preko 75% ove države čine planine, od kojih su Alpi najpoznatiji lanac planina. Koja je to zemlja? Pod A. Slovenija, B. Italija ili C. Francuska? B. Italija. B. Italija, to jeste tačan odgovor. Naredno pitanje za Podgoricu. Više od 10 filmova, od kojih su neki umjetnik, pijanist i milioner iz Blata, koji su osvojili prestižnu nagradu Oscar, bili su pomognuti kojim programom Evropske unije? Pod A. Medija programom, B. IPA programom ili C. Erasmus programom? A. Medija programom. A. Medija programom. Još jedan tačan odgovor za ekipu Podgorice. Medija program Evropske unije i pomoć koju taj program pruža su razlog što neki od najpoznatijih i najuspješnijih filmskih ostvarenja nose oznaku Evropski film. Neki od filmova koji su finansirani iz ovog programa postigli su zapažen uspjeh, pohvalne kritike i osvojili najvrijednije nagrade u oblasti filma. Pitanje za Herceg Novi. Koji grad je Evropska prijestolnica kulture za godinu 2014? Pod A. Tallinn, B. Riga ili C. Amsterdam? B. Tallinn. Tallinn nije tačan odgovor. Tačan odgovor je Riga. Tako da nemamo poene poslije ovog pitanja. A više od 25 godina gradovi širom Europe se takmiče za prestižnu titulu Evropske prijestolnice kulture. Pitanje za Rožaje.
Kako se zove program Evropske unije koji pruža pomoć promociji evropske kulture, bioskopa, televizije, muzike, književnosti, umjetnosti, nasljeđa i vezanih oblasti? Pod A. Kreativna Evropa, B. Evropski socijalni fond ili C. Erasmus+. A. Kreativna Evropa. Još jedan tačan odgovor za Rožaje. Kreativna Evropa. Program je odobren 2013. godine i u narednih 7 godina obezbijedit će podršku za kulturne i slične kreativne sektore, uključujući finansiranje najmanje 250.000 umjetnika i kulturnih profesionalaca, 2000 bioskopa, 800 filmova i 4.500 prevoda književnih dijela. Naredno pitanje je za Podgoricu. Za podršku kojoj oblasti Evropska unija izdvaja skoro polovinu svog budžeta? Pod A. zajedničkoj poljoprivrednoj politici, B. zajedničkoj bezbjednosnoj i odbrambenoj politici ili C. obrazovanju i kulturi. Odgovore pod A. zajedničkoj poljoprivrednoj politici. I to jeste tačan odgovor. I to su novi poeni za Podgoricu. Skoro polovina budžeta Evropske unije, tačnije nešto više od 40%, izdvaja se za finansiranje zajedničke poljoprivredne politike i davanje subvencija u ovoj oblasti. Raspodjela sredstava vrši se kroz dva stuba, direktna plaćanja farmerima i ruralni razvojni program. Naredno pitanje za ekipu iz Herceg Novog. U kojem gradu se nalazi najpoznatiji i najposjećeniji muzej savremene umjetnosti Evrope? Tate Modern, koji sadrži dijela Matisa, Picassa, Rotka i Warhola. Pod A. Amsterdamu, B. Nici ili C. Londonu? C. London. C. London jeste tačan odgovor. Bravo, Herceg Novi. Pitanje za Rože. U kojoj državi se nalazi jedan od najljepših muzeja svijeta koji posjeduje čitave prostorije koje je oslikao Rafaelo, tavanicu koju je oslikao Michelangelo i u kojem se nalaze slike Caravaggia, Tizijana, Da Vincija i mnoga druga remek-djela umjetnosti? Pod A. San Marino, B. Monako ili C. Vatikan? C. Vatikan. C. Vatikan! Novi poeni! Posljednji krug pitanja u ovoj prvoj igri. I posljednje pitanje u ovoj igri za Podgoricu glasi: u kojem gradu se 1265. godine rodio Dante Alighieri, najveći književnik na prelazu srednjeg vijeka i renesanse? Pod A. Genova, B. Firenca ili C. Bologna? Pod B. Firenca. B. Firenca! Tačan odgovor! Pitanje za Herceg Novi. Ime savremenog francuskog filozofa i diplomate ruskog porijekla, genijalnog tumača Hegela, popularizatora termina kraj istorije i smrt čovjeka, jednog od tvoraca Evropske unije, je pod A. Sergej Bulgakov, pod B. Aleksandar Kožev, pod C. Konstantin Leontijev. Pod A. Sergej Bulgakov. Pod A. Sergej Bulgakov nije tačan odgovor, a tačan odgovor glasi pod B. Aleksandar Kožev. Nema poena za ovaj odgovor. Posljednje pitanje u ovoj igri za ekipu iz Rožaja. Mađioničar Dajnamo, koji je poznat po dokumentarnoj seriji Dajnamo čudesni mađioničar, porijeklom je iz pod A. Stockholma, B. Osla ili C. Londona? C. Londona. C. Londona, tačan odgovor! Njegovo pravo ime je Steven Frein. A njegovo scensko ime Dajnamo. On inače boluje od Crohnove bolesti, zbog čega je bio izložen ozbiljnim hiruškim zahvatima, trenutno i živi u Londonu. Prošli smo ovih prvih 15 finalnih pitanja, da pogledamo kako je stanje na tabeli poslije prve igre. 6 poena za školu Ivan Goran Kovačić, Herceg Novi. A prvo mjesto za sada dijele sa maksimalnih 10 poena Gimnazija Slobodan Škerović Podgorici, Gimnazija 30. septembar Rožaje. Molim vas samo, gospodine Stamatoviću, možda komentar znanja naših takmičara poslije ove prve igre. Samo mikrofon, molim vas. Pa, vidi se da i na ovako teška pitanja samo jedan je bio netočan odgovor, tako da tu svaki komentar nepotreban.
da budemo tačni, dva ekipe iz Herceg Novog, ali dobro, hvala vam puno na komentaru. Poeni iz prve igre su često i odlučivali konačnog pobjednika. Hoće li danas biti tako? Druga igra od finalista zahtjeva pored znanja i brzinu i snalažljivost. Ko će se najbolje snaći? Hajde da osvajamo poene u drugoj igri. Na početku druge finalne igre ekipe Herceg Novog i Rožaja koriste mogućnost zamjene, tako da će Nervina i Stefan u publiku. Izvolite slobodno, a umjesto njih stižu Murat Đečević i Nemanja Rajković. Izvolite na vaše pozicije. Dobrodošli. Koja ekipa će prva napustiti finale i u ukupnom plasmanu zauzeti treće mjesto? To ćemo saznati nakon ove igre, jer ekipa koja bude imala najmanji broj osvojenih poena neće igrati treću igru. Ekipe se prijavljuju za odgovor pritiskom na taster i odgovaraju po redosledu prijavljivanja. Tačan odgovor donosi im 3 poena, za netačan oduzima im se 2. Navijači, jeste li spremni za ovu uvijek dinamičnu igru? Jeste, dobro. Takmičari, vi jeste. Da krenemo sa pitanjima. Prvo pitanje u drugoj igri glasi. Nabrojite makar 5 pregovaračkih poglavlja Evropske unije. Podgorica. Informatičko društvo i mediji, javne nabavke, pravosuđe i temeljna prava. Obrazovanje i kultura. I pravo na intelektualnu svojinu. Tačan odgovor, poeni za Podgoricu! Naredno pitanje. Koji je najpoznatiji praznik koji se proslavlja u Irskoj, a nosi Podgorica? Dan Svetog Patrika. Dan Svetog Patrika, tačan odgovor! A nosi ime jednog sveca zaštitnika. Dan Svetog Patrika se obilježava svake godine 17. marta i ono što je započelo kao vjerska proslava za sveca zaštitnika Irske postalo međunarodni festival koji proslavlja irsku kulturu kroz parade, ples, specifičnu hranu sa dominantno zelenim obilježjima, a naročito simbolima djeteline. Naredno pitanje. Nabrojite makar 3 principa na kojima počiva... Podgorica. Princip supsidijarnosti. Princip supremacije. Supremacije. I autonomije. Autonomije. Princip legalitet. Novi poeni za Podgoricu! Imali smo tu dosta odgovora. Princip legaliteta, autonomije, princip supremacije, supsidijarnosti, proporcionalnosti, solidarnosti, neposredne primjene, podjele nadležnosti, iskrene saradnje, indirektne administracije, princip jednakosti država članica pred ugovorima. Ovo su novi poeni za Podgoricu. Naredno pitanje. Kako se zove sistem uspostavljen 1979. godine na osnovu dogovora nekoliko evropskih zemalja, a sa ciljem da se povežu njihove valute u pokušaju da se stabilizuje... Evropski monetarni sistem. Tačan odgovor, Rože! Izgleda se Kemal probudio, opet na pola pitanja, sa ciljem da se povežu njihove valute u pokušaju da se stabilizuje inflacija i fluktuacija deviznih kurseva, a kasnije zamijenjen Evropskom monetarnom unijom. Tačan odgovor jeste Evropski monetarni sistem, poeni za Rožaje. Naredno pitanje. Koji uticajni državnik i političar je u prvim godinama poslije drugog svjetskog rata koristio izraz Sjedinjene Evrope? Winston Churchill. Winston Churchill, tačno, Rože! Biće neizvjesno. Winston Churchill je koristio izraz Sjedinjene Evropske države kao sugestiju za približavanje cijele ili većeg dijela Evrope, prvenstveno pomirenjem između Francuske i Njemačke.
On je 16. septembra 1946. godine održao čuveni govor na Ciriškom univerzitetu, kojem je govorio o takozvanoj tragediji Evrope i potrebi da se ona prevaziđe stvaranjem jedne strukture koja bi okupila veći broj evropskih zemalja koje bi na taj način živjele u miru, sigurnosti i slobodi. Naredno pitanje. Spajanjem koje tri nezavisne evropske organizacije, odnosno zajednice, su uspostavljeni temelji Evropske unije? Evropske ekonomske zajednice, Evropske zajednice za ugalj i čelik i Euroatom. Tačan odgovor, Podgorica, novi poeni! Možemo li sada da pogledamo tabelu, da vidimo kakvo je stanje? Herceg Novi 6 poena. Roža je na drugom mjestu za sada sa 16 poena. Vodeća za sada Podgorica 22 poena. Rekli smo, poslije ove igre znaćemo ko prvi napušta finale. Oni koji budu imali najmanji broj osvojenih poena. Naredno pitanje. Prijedlog o stvaranju zajednice za ugalj i čelik je, pored Njemačke, Francuske, Italije i zemlje Beneluksa... Potpisala Italija. Odgovor nije tačan, nastavlja se dalje. I čelik je, pored Njemačke, Francuske, Italije i zemlje Beneluksa, bio otvoren i za još jednu evropsku zemlju. Koju? Ekipa Rožaja se javila. Italiju. Ne, to je isti odgovor kao Podgorice. Netačan odgovor. A tačan odgovor je Velika Britanija. Velika Britanija je tačan odgovor na ovo pitanje. Naredno pitanje. U kojem gradu se nalazi liceo? Čuvena španska Rože. Barcelona. Tačan odgovor! Barcelona! Izvukli su se Rožajci. Čuvena španska kuća opere podignuta još davne 1847. godine. Tačan odgovor i novi poeni za Rožaje. Takmičari. U kojem gradu se nalazi Royal Opera, poznata još i kao Covent Garden? Podgorica. U Londonu. U Londonu jeste tačan odgovor. Royal Opera je dom kraljevske opere i kraljevskog baleta, kuća opere koja se sada nalazi na ovom mjestu i treća građevina po redu koja se tu gradi. Prvo pozorište je izgrađeno 1732. Izgorelo je u požaru 1808. Danas Royal Opera može da primi 2268 ljudi u publici, a u okviru pozorišta postoji još jedno manje pozorište kao i kompleks restorana čiji je cilj da pomogne u privlačenju mlađe publike. Deseto pitanje. Koje tri riječi su danas moto Francuske, a vode Rože? Sloboda, jednakost i bratstvo. Tačan odgovor, Rože! Liberté, égalité, sloboda, jednakost i bratstvo. Da pogledamo sada stanje na tabeli poslije 10 pitanja. Razlika je smanjena. Herceg Novi dalje na 6 poena. Roža je 20 poena, Podgorica 23. 3 poena razlike između drugoplasirane i prvoplasirane ekipe. Za sada Herceg Novi već je odavno na 6 poena. Nismo ih čuli. 11. pitanje u ovoj igri. Riječ Gladius je latinski pojam od kojeg potiče naziv za prve borce u arenama gladijatore. Podgorica. Tačan odgovor, odnosno vaš odgovor je? Morate brzo sa odgovorom. Ratnik. Kako? Ratnik. Odgovor nije tačan. I Rože? Rimski koloseum. Odgovor nije tačan. Nastavljam sa pitanjem. Od kojeg potiče naziv za prve borce u arenama gladijatore, a vezuje se za koje oružje? Herceg Novi. Mač! Tačan odgovor! Mač! Sačekali su svoju priliku, Novljani, iskoristili je. 3 poena za vas. Osnovno oružje koje su koristili antički rimski
pješadinci, riječi koje su proizašle od ove su gladijator, ali i gladiole, cvijet koji ima list u obliku mača. Naredno pitanje. Iz koje zemlje potiče poznati matematičar Fibonacci, po kojem nosi naziv... Italija. Rože. Italija, tačan odgovor, Rože! Fibonacci, po kojem nosi naziv jedinstveni matematički niz, odnosno Fibonaccijev niz ili sekvenca, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 i tako dalje. Novi poeni za Rože. Naredno pitanje. Ekipe, Eresundski most ili Eresundska veza je most kojim je Podgorica. Kojim je Švedska spojena sa Danskom. Vaš odgovor glasi? Kojim je Švedska spojena sa Danskom, odnosno... Tačan odgovor, Podgorica! Tačan odgovor, Danska. I to jeste kompletan odgovor, most koji povezuje Švedsku i Dansku. Pretposljednje pitanje u ovoj igri. Koja se zemlja nalazi na najzapadnijem dijelu evropskog kopna, Podgorica? Na najzapadnijem dijelu se nalazi Portugal. Portugal, tačno! Novi poeni za Podgoricu. 15. posljednje pitanje u ovoj igri. Koji je najpoznatiji stanovnik Postojinske jame? Podgorica ponovo. Čovječija ribica. I to jeste tačan odgovor! Kakva serija! Prošlo je 15 pitanja i u ovoj drugoj igri da pogledamo sada tabelu. Herceg Novi 9 poena, Roža je 21, vodeći za sada Podgorica 30 poena. Da čujemo sada i komentare žirija nakon druge igre. Gospodine Kamarata, kako vi ocjenjujete znanje naših takmičara u ovoj igri? They have not only a great knowledge, but also a huge enthusiasm, and a passion and rapidity in trying to answer first. Really, congratulations. Čestitamo. Hvala na odgovoru, Daliborka. Ja sam iskreno impresionirana znanjem naših takmičara jer se radi o pitanjima koja nisu jednostavna i koja su mnogo čemu mogla da zavedu na pogrešan trag. I naravno vidi se da pojedine ekipe znaju i više nego što su uspjele da pokažu samo zato što nisu uspjevale brzo da pritisnu taster. Hvala puno na ovim komentarima. I rekli smo, ekipa koja poslije ove igre ima najmanji broj osvojenih poena napušta finale. U ovom slučaju to je ekipa Herceg Novog. Molim vas, pozdravite ove momke. Hvala vam puno na učestvovanju. A za naslov pobjednika serijala kviza Spremni za Evropu u trećoj odlučujućoj igri takmičit će se ekipe Podgorice i Rožaja. Treća igra. Treća igra će nam pokazati koliko su članovi ekipe pojedinačno spremni, koliko su naučili i koliko su snalažljivi, ali i tačni i precizni u odgovorima. Dogovora između takmičara u ovoj igri nema. Takmičar je čekao 18 pitanja u tri nivoa težine. Svaki takmičar će dakle imati po jedno pitanje u svakom nivou. Tačan odgovor u prvom nivou donosi 2 poena, u drugom 3, u trećem posljednjem nivou 5 poena. Nakon što pročitam pitanje, takmičari imaju 7 sekundi za odgovor. Ukoliko vrijeme istekne, ostaju bez poena. Vrijeme je da saznamo ko je pobjednik serijala. Prvi nivo i moguća 2 poena. Pitanje na koje će odgovoriti Rade. Pitanje za ekipu Podgorice. Koja skandinavska zemlja je nakon Napoleonovih ratova, kada je izgubila više od trećine svoje populacije nakon traumatskog gubitka Finske od strane Rusije, izabrala neutralnost u kasnijim oružanim sukobima? Norveška. Norveška nije tačan odgovor, Rade. Tačan odgovor je Švedska. Iako je nekad bila velika vojna sila, Švedska je u skladu sa svojom politikom neutralnosti ostala po strani u svim ratovima od 1814. godine, uključujući i prvi i drugi svjetski rat. Pitanje za Aldinu
I prvo pitanje za Rože u ovoj igri. Koja evropska zemlja se može pohvaliti sa najvećim brojem ženskih ministara na svijetu? Njemačka. Opet nemamo tačan odgovor. Tačan odgovor je Belgija. Belgija je pored toga jedna od prvih zemalja koja je imala prvu žensku članicu parlamenta u 1921. godini. Pitanje za Andriju. Helenska republika je zvanični naziv koje evropske zemlje? Grčke. Grčke, tačan odgovor. Poeni za Podgoricu. Iako preovlađuje naziv Grčka, zvanični naziv ove države Helenska republika po nazivu koji sami Grci koriste, a to je Helas. Pitanje za Kemala. Kemale, šta je CERN? Organizacija evropskih zemalja za atomska istraživanja. Nuklearna istraživanja. Tačan odgovor, Kemale! Evropska organizacija za nuklearna istraživanja i poeni za Rožaje. Pitanje je za Đorđa. Đorđe, navedi ime i prezime osobe sa slike i puno ime zemlje članice Evropske unije iz koje dolazi. Ovo je Sarkozy i... Puno ime i prezime? Nikola Sarkozy iz Francuske. Tačan odgovor! Bravo, Đorđe! Pitanje za Murata. Murate, navedi ime i prezime osobe sa slike i puno ime zemlje članice Evropske unije iz koje dolazi. Nema odgovora. Matteo Renzi. Matteo Renzi, Italija je tačan odgovor, a postaje premijer Italije u februaru 2014. Prošli smo prvi nivo, da pogledamo stanje na tabeli. 23 poena za Rože, 34 za Podgoricu. 11 razlike, ali imamo još dva nivoa. Krećemo sa ovim gdje vaš tačan odgovor vašoj ekipi donosi 3 poena. Rade. Koje je najveće hrvatsko ostrvo? Korčula. Korčula nije tačan odgovor. Tačan odgovor je Krk. Hrvatska je inače prepoznata po velikoj razuđenosti svoje obale i brojnim ostrvima. Krk je najveći od 1246 hrvatskih ostrva. Nalazi se u Primorsko-goranskoj županiji. Nema poena na početku ovog drugog nivoa za Podgoricu. Aldina, pitanje za tebe. Gibraltar je zvanično dio koje države? Velike Britanije. Velike Britanije, Ujedinjeno Kraljevstvo, tačan odgovor. Iako Gibraltar uživa određeni stepen autonomije, pitanja odbrane i vanjskih poslova su pod direktnom upravom Ujedinjenog Kraljevstva. Građani Gibraltara su na referendumima 1967. i 2002. odbili da predaju svoj suverenitet Španiji i postanu dio ove zemlje. Andrija, kojoj evropskoj državi pripada Grenland? Danskoj. Danskoj, tačan odgovor! Podgorica do novih poena. Kemale, mogućnost da osvojiš nova 3 poena za svoju ekipu. Pored malteškog, zvanični jezik na Malti je... Engleski. Engleski, tačno, Kemale! Đorđe, pitanje za tebe. Berlinska blokada, jedna od prvih velikih kriza tokom hladnog rata koja je zvanično označila podjelu između istoka i zapada, desila se od kada do kada? Od 1945. do 1989. Nije tačan odgovor, a tačan odgovor glasi od 1948. do 1949.
godine ili tačnije od 24. juna 1948. do 11. maja 1949. godine. Poslednje pitanje u ovom drugom nivou i mogućnost da tri poena za Rože osvoji Murat. Pitanje za tebe glasi. Koje godine Andora postala članica Evropske unije? Andora nije članica Evropske unije. I to jeste tačan odgovor! Andora nije članica Evropske unije. Da pogledamo tabelu poslije drugog nivoa. Šta se i koliko promijenilo? 37 poena za Podgoricu, 5 manje. 32 za gimnaziju 30. septembar Rožaje. Rožaje ulazi u ovu treću igru sa svega 5 poena za ostatka. Mogu li izdržati Podgoričani? Krećemo sa posljednjim setom pitanja. Svaki vaš tačan odgovor donosi vašoj ekipi 5 poena. Rade. Slušaj pažljivo. Ništa se ne stvara bez ljudi, ništa ne traje bez institucija. Riječi su jednog od očeva Evropske unije. Koga? Winstona Churchilla. Pokušaja, ali netačno. Tačan odgovor je Jean Monnet, koji se smatra glavnim arhitektom evropskog jedinstva i jednim od utemeljivača Evropske unije. Nema poena. Na ovom početku trećeg nivoa, trećeg kruga, treće igre. Pitanje za Aldinu. Koji poznati njemački filozof je rekao: kao umjetnik čovjek nema drugog doma u Evropi osim u Parizu? Friedrich Nietzsche. Friedrich Nietzsche, tačan odgovor! Šta sada radi publika? Aldina! Sada nerešeno. Podgorica, Roža je nerešeno. Pitanje za Andriju. Ko obavlja funkciju šefa države u Velikoj Britaniji? Molim vas, tačno i konkretno. David Cameron, premijer. Odgovor, nažalost, nije tačan. Nije David Cameron, već Elizabeta II. U Velikoj Britaniji funkciju šefa države obavlja kraljica Elizabeta II. Već 50 godina. Velika Britanija je po državnom uređenju parlamentarna monarhija. Nema poena za Podgoricu. A sada pitanje za Kemala i šansa da Rožaje pređe u vođstvo. Kad je Crna Gora počela pregovore o članstvu sa Evropskom unijom? Tačan datum. 29. juna 2012. godine. Tačan odgovor! Rožaje vodi dva pitanja do kraja. Rožaje vodi 5 poena. Ostaju još pitanja za Đorđa i Murata. Đorđe, tačnim odgovorom ćeš izjednačiti. Pitanje za tebe glasi. Koliko je Crna Gora otvorila pregovaračkih poglavlja do 1. aprila 2014. uključujući i 1. april? 9 poglavlja. 9 poglavlja, tačan odgovor! Nerešeno! Pitanje do kraja! Pitanje do kraja, nerješeno. Morate obrati pažnju na pitanje, na formulaciju. Pažljivo slušaj. Ko je po funkciji šef državne delegacije Crne Gore za pregovore o pristupanju Evropskoj uniji? Aleksandar Andrija Pejović. Odgovor nije tačan. Rekao sam, lijepo obratite pažnju po funkciji, a tačan odgovor glasi ministar vanjskih poslova, odnosno ministar inostranih poslova. Imali smo 18 pitanja. Da pogledamo tabelu. 42-42. Ali, pravilo kviza kaže
da u ovakvim slučajevima pobjednička ekipa je ona koja je osvojila više poena u ovoj trećoj odlučujućoj igri, a to je u ovom slučaju sa 21 poenom u odnosu na 12. Gimnazija 30. septembar, Roža je pobjednička ekipa. Ostanite, molim vas, na svojim mjestima. Pozivam gospodina Kamaratu da priđe i podijeli nagrade svim našim učesnicima. Gospodine Kamerata, izvolite. Pozivam prvo ekipu Herceg Novog i mentora Herceg Novog da priđu. Samo malo, molim vas. Samo malo, Đorđe. Izvolite pored mene, gospodine Kamarata. Herceg Novi, mentorka Herceg Novog, molim vas i vi. Izvolite. Čestitke za treće mjesto. A treća nagrada za ekipu, samo se ovako, molim vas, okrenite. Treća nagrada za ekipu Herceg Novog jeste putovanje u Budimpeštu za četvoro takmičara i mentorku. Čestitamo na osvojenom trećem mjestu, na prikazanom znanju. Zatim, drugo mjesto, vice šampioni ovog serijala, ekipa Podgorice. Molim vas aplauz. Nagrada za njih, putovanje u Milano. Putovanje u Milano za ekipu Podgorice, naše vice šampione. Gospodine Kamerata, molim vas samo da dodijelimo nagradu i glavnu nagradu našim pobjednicima, pobjednicima serijala, ekipa Rože. Putovanje u Brisel za fantastičnu ekipu. Bilo je neizvjesno i nerešeno do samog kraja. Ova treća igra je bila i odlučujuća. 42-42, ali u trećoj igri 21-12. Ekipa Rožaja, pobjednici serijala, spremni za Evropu. Čestitamo. I evo, dobijaju putovanje u Brisel. Čestitam, čestitke i od mene. Bravo, čestitke svim ekipama. Gospodine Kamarata, samo ću ja sada da uzmem mikrofon. Evo, na samom kraju serijala. Izvolite. Delegacija Evropske unije u Crnoj Gori je veoma zadovoljna realizacijom ovog kviza. Kviz je predstavljao naš način i želju da Evropsku uniju približimo i najmlađima. Kroz zabavu i igru učenici su pokazali, ali i proširili svoja znanja o Evropskoj uniji, državama članacima, procesu evropskih integracija i odnosima EU i Crnogore. Želio bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim školama, nastavnicima i učenicima koji su učestvovali u kvizu. Bili su odlični. Također želim da se zahvalim i predstavnicama država članica Evropske unije i vlade Crnogore koji su gostovali kroz prethodne emisije. Zahvaljujemo se i nevladnim organizacijama CGO i Crnovo za sjajnu podršku. Ali posebno hvala Radio Televiziji Crna Gore na uspješno realizovanom kvizu, odličnoj scenografiji i sjajnoj produkciji. Zaista smo uživali u svakom segmentu emisije. I naravno, čestitamo pobjednicima i želimo im lijep boravak u Briselu. Čestitamo. Hvala puno, gospodine Kamerata. Tako je. Čestitamo pobjednicima, ali i svim učesnicima kviza. Bio ovo serijal Spremni za Evropu u kojem su naši takmičari i srednjoškolci zaista pokazali da jesmo spremni za Evropu. Pozdravljamo vas, prijatno.